Odnosi između Rusije i Turske su izuzetno složeni i konfuzni, podsjećaju na tobogan jer se sastoje od stalnih uspona i padova. Tokom proteklih nekoliko godina, dijalog između zemalja je poboljšan, a počeo je da se stvara utisak da se razvilo prijateljstvo između Ankare i Moskve. Kako prenose kineski mediji, u poslednje vreme iz Turske stižu vesti koje teško da su dobrodošle u Ruskoj federaciji. Pre nekoliko dana Velika nacionalna skupština Turske izglasala je prijem Švedske u NATO. Ovu odluku je kasnije zvanično odobrio turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Kineski mediji prenose da se Ankara ponela prilično prevrtljivo, pošto je ranije tvrdila da neće podržati kandidaturu Švedske za NATO, dok se ne ispune njeni uslovi. Koliko je poznato, Stockholm nije u potpunosti uradio ono što je turski predsjednik tražio, izručenje nekoliko aktivista umešanih u državni udar u Turskoj 2016. godine. Osim toga, odluka Turske postala je neka vrsta zabijanja noža u leđa Rusiji, koja je očekivala da će Erdogan ostati pri svojim principima, ali je turski predsjednik iznenadio svojim ponašanjem. Najveće švedsko ostrvo Gotland, koje se nalazi u centru Baltičkog mora, samo 250 km od ruske pomorske baze u Kaljingradu. Čim NATO preuzme kontrolu nad ovim ostrvom, moći će da rasporedi sisteme protivvazdušne odbrane i protivpodmorničke odbrane, gde će ruska Baltička flota biti u dometu vidljivosti neprijatelja, prenose kineska izdanja. Nakon što je Erdogan odobrio ulazak Švedske u NATO, počeli su da se pojavljuju izveštaji da je američki State Department odobrio prodaju borbenih aviona F-16 Turskoj. Iznos transakcije biće 23 milijarde američkih dolara. Na osnovu ovih saznanja postaje jasno zašto je turski predsjednik odustao od obećanja i žrtvovao svoje, pod znacima navoda, principe.